Crna Gora 11 godina nakon obnove nezavisnosti, 5 godina nakon otvaranja pregovora sa Evropskom unijom, ne može biti ocjenjena kao društvo funkcionalne vladavine prava. Dodatno, čini se da nismo uspjeli ni kapitalizovati poziciju neopterećeno otvorenim pitanjima sa susjedima i pozicionirati se ne kao željena, nego kao realno uspješna priča u regionu. Proces evropskih integracija, koji je ključni motor i ovako ograničenih reformi, počinje prevazilaziti skromne formate oni koji taj proces vode u Crnoj Gori i koji nam sve češće statistikom i brojem otvorenih poglavlja pokušavaju zamaskirati vidljivi nedostatak reformskih učinaka. A u trenutnim krizama Evropske unije, upravo zemlje veličine Crne Gore mogu biti pozitivan primjer. Upravo na margini Evrope može stojati njena snaga, tamo gdje se to najmanje očekuje i gdje bi uz neupitnu političku volju bilo lakše nego bilo gdje u regionu napraviti istinski pozitivan primjer. Međutim, umjesto snage reformi, mi smo svjedoci snage podjela na kojima se insistira i koje razaraju svaku poru crnogorskog građanskog društva. Da li crnogorska vlast mora biti inicijator novog pristupa otvorenom društvu? Da. Da li ona to čini u dovoljnoj mjeri? Ne. Štoviše, sklona sam ocjeni da kroz intenzivirane negativne kampanje koje se sprovode prema kritičarima iz svih sfera društva, vlast pokazuje razmjere sopstvene dekadencije, nedostatka vizije i potrebne otvorenosti. Naravno, u ovom procesu demokratizacije i europeizacije naših društava treba se zapitati i gdje nam je tu Evropska unija. Da li je Evropska unija posvetila dovoljno vremena i energije Zapadnom Balkanu? Da li ima izvedene politike i odgovore za region? Kako se desilo da Zapadni Balkan danas bude mjesto prisutnih interesa i uticaja zemalja koji teško možemo učiti o demokratskim vrijednostima i standardima? Ipak i u tom konglomeratu različitih interesa jasno je da EU nema kredibilnu alternativu. Ali da i Evropska unija mora mnogo više fokusa staviti na kvalitet demokratskih reformi nego na stabilnost bez demokratskog sadržaja, kako je to bio slučaj do sada, jer upravo su stabilokratski sistemi dugoročno osnova za nestabilnost koja može imati razarajuće posljedice na čitavo društvo. U manjku inicijative leži manjak dijaloga. U manjku dijaloga leži manjak demokratije. Politika oštrih podjela na naše i njihove ostavlja minimalan prostor za kritičko promišljanje nas samih i naših pojedinačnih kolektivnih uloga i odgovornosti koje imamo prema državi. Opasnost leži u tome da državu poistovjetimo sa jednim akterom, bilo da je to partija, bilo da je to neka druga organizacija, jer država mora biti jača od svake partije, svakog pojedinačnog segmenta samog društva. Življenje, a ne simuliranje demokratskih reformi, podrazumijeva da vlast služi kao servis u opštem interesu, a ne kao sredstvo za nadoknađivanje političke i financijske moći. Potrazi za prečicama kao društvo često hodamo stramputicama, što je vidljivo i činjenice se godinu dana nakon parlamentarnih izbora, politički diskurs, a i neke prakse vratile unazad. A vlast i opozicija imaju dvije dijametralne suprotne slike naše realnosti koje samo zbunjuju nekako dođe sa strane.